Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. Predstavnici Ministarstva za brigu o porodici i demografiju obilaze lokalne samouprave u Srbiji i analiziraju koje se mere populacione politike sprovode. Danas su bili u poseti Pirotu i Dimitrovgradu. U večerašnjoj hronici čućete šta je zapravo definisano kao krajnji cilj ovih poseta. Ovo ministarstvo trebalo bi da usmeri sve snage na to da se promeni negativan prirodni priraštaj, zato je važno da se rađaju deca, a važno je i da se pomogne deci oboleloj od teških bolesti. U večerašnjoj emisiji čućete kako možete da pomognete Mihajlu Stamenkovu, koji je oboleo od mišićne distrofije. Vladimir Stojanović organizuje još jednu humanitarnu akciju. On je naš gost večera, sa njim razgovara Ana Filipović-Gogić. Srednjoškolci u Pirotu još uvek nastavu pohađaju u školama, a u večerašnjoj hronici govorimo o gimnazijalcima i o edukaciji u Evropskoj uniji koja se realizuje u pirotskim školama. To su samo neke od tema. 10 dana na početku. Pomoćnica ministra za brigu o porodici i demografiju Aleksandra Čamagić posetila Pirot. U Pirotskoj gimnaziji skoro deceniju nastavni proces se odvija i na francuskom jeziku. Koncert Moskovskog sinodalnog hora u Pirotu. S dobrim kolima. Zato je Marko skoro poslednji dinar dao na svoj novi auto. Ali, bum, srećom, Marko je poslednji dinar dao na nešto pametnije. Na samom početku, pre svih ostalih tema, prenosimo poslednje podatke o stanju epidemije. Koronavirus potvrđen je kod još 95 osoba iz okruga. 53 su iz Pirota, 15 iz Dimitrovgrada, 7 iz Babušnice i 20 iz Bele Palanke, saopšteno iz Zavoda za javno zdravlje. Procenjuje se da je broj zaraženih 5 do 7 puta veći od broja registrovanih. Na lečenju u Pirotskoj bolnici je 58 pacijenata obolelih od korone. U COVID ambulanti Doma zdravlja Pirot juče obavljeno 318 pregleda, od toga 81. U COVID ambulanti Dečijeg dispanzera obavljeno je 78 pregleda. Prvi put pregledana su 34 pacijenta. Epidemiološka situacija u okrugu je vanredna, sa tendencijom prelaska u katastrofalnu, ocenjuju stručnjaci. Od posljedica koronavirusa preminule su još 63 osobe u Srbiji. Od posljednjeg preseka stanja registrovano je 6.697 pozitivnih, a testirane su 23.474 osobe, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Na respiratorima je 275 pacijenata. Ukupno su hospitalizovane 6.792 osobe. Problem depopulacije stanovništva posebno je važan u Srbiji, naročito u godini kada se povećava stopa smrtnosti zbog epidemije koronavirusa, između ostalog. Predstavnici Ministarstva za brigu o porodici i demografiju obilaze lokalne samouprave kako bi napravili analizu mera populacione politike i kako bi dali predloge kako da se aktualna situacija promeni i poboljša. Pirot je danas posetila pomoćnica ministra za brigu o porodici i demografiju Aleksandra Čamagić. Pomoćnica ministra za brigu o porodici i demografiju Aleksandra Čamagić posle obilaska Dimitrovgrada posjetila je i Pirot i u razgovoru sa predstavnicima gradske uprave saznala na koji način Pirot brine o porodici, deci, posebnim kategorijama stanovništva. U okviru programa obišla je nedavno otvoreni centar za pomoć i podršku porodici. Predstavili smo šta mi u Pirotu radimo, pre svega u oblasti dodatnih prava, dečije socijalne zaštite, a kasnije u oblasti zaštite životne sredine, obrazovanja i svih onih društvenih oblasti koji mogu da utiču na to da se porodica zaista stavi na mesto koje zaslužuje u Srbiji. Porodica je jedna od najznačajnijih tema u agendi vlade Srbije, jer demografska slika naše zemlje nije dobra. Na osnovu analiza situacije u svim gradovima i opštinama bit će date nove smjernice za unapređenje ove oblasti. I sama činjenica da po prvi put u sastavu vlade Srbije postoji ministarstvo koje je zaduženo samo o demografiji i koje mora da brine o porodici, da kao što je gospodin zamjenik gradonačelnika rekao,
se trudi da porodici vrati ono, nažalost, izgubljeno mesto, a to je centralno mesto u društvu koje porodici sigurno i pripada. I nama kao ministarstvo je važno da obiđemo što više jedinica lokalnih samouprava i do sada smo to i učinili, preko 70 opštini gradova smo bili kako bismo sagledali tu situaciju na terenu, kako bismo videli šta je ono što država može da uradi, šta je ono što ljudi na lokalu rade kako bi se rešio taj problem, kako bi se unapredio položaj porodice, a rade svi. Svi zaista rade puno i trude se. I negde kako bismo, kada se završi taj naš obilazak, možda izašli sa nekim, ne možda, nego sigurno sa jednim izveštajem koji će sublimirati apele ka drugim ministarstvima i takođe možda čak i neki set novih mera koje će unaprediti populacionu politiku. Pirot deli sudbinu ostalih gradova u Srbiji iz demografskog ugla gledano, ističe Colić. Ali sa druge strane, privredni razvoj koji imamo i razvoj infrastrukture smatramo da će stvoriti uslove da se taj negativni trend zaustavi, odnosno negativni prirodni priraštaj. Naravno, postoje mnogo faktora koje do toga dovode i nažalost u zadnjih godinu i po dana korona koja je i tekako i dalje aktuelna doprinosi tome da otežava naš rad ka tome cilju, ali opet kažem, zajedno sa državom trudit ćemo se da taj negativni trend zaustavimo i da Pirot, pre svega Pirot za nas, bude grad u kome mladi žele da žive i ostanu. Centar za pomoć i podršku porodici u Pirotu otvoren je u okviru programa Swiss Pro uz podršku grada Pirota i Centra za socijalni rad. Stručnjaci centra pružaju pomoć građanima lično ili telefonskim putem u prostorijama centra u ulici Vojvode Stepe u inkluzivnom centru tri puta nedeljno, utorkom, sredom i petkom od 15 do 20 sati. Sutra zasedaju odbornici Skupštine grada i na sutrašnjoj sednici donose odluku o rebalansu budžeta za ovu godinu i to je samo jedna od tema koja će se raspraviti. Izvršena je korekcija prihoda i primanja, tako da je budžet uvećan za negde oko 146 miliona dinara. Od toga oko 110 miliona su transferi od strane Ministarstava Republike Srbije i donacije međunarodne i ta sredstva su namenska i opredeljena za projekte koji se sprovode. Ostatak sredstava, negde oko 40 miliona dinara, je raspoređen budžetskim korisnicima i mogu da kažem da je 99% zahteva budžetskih korisnika za prenamenom odobren, naravno imajući u vidu i teškoće koje su oni imali, a upravo je tome doprinala i pandemija COVID-19. Deo tih sredstava opredeljen je i za sanaciju putne infrastrukture, negde oko milion dinara je odobreno za nekategorisane puteve, 4 miliona dinara za sanaciju mesta u Rosovcima, tu je i put prema selu Zaskovci, a oko 25 miliona dinara se planira za eventualnu kupovinu hotela Stadion. Sednica Skupštine grada počinje sutra u 10 sati. Direktan prenos možete da pratite na našem programu. Treći rebalans budžeta opštine Babušnica usvojili su odbornici na poslednjem zasedanju Skupštine. Odbornici Babušničkog lokalnog parlamenta usvojili su na skupštinskom zasedanju 15. oktobra odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Babušnica za 2021. godinu. Ovo je treći rebalans budžeta u ovoj godini. Ukupni prihodi ove opštine iznose 634 miliona dinara. Ukupno obećanje ovim rebalansom je 7.285.000 dinara. Prihodi su planirani realno i nadamo se daljem uvećanju tokom budžetske godine. Transferi iz drugih nivoa vlasti također beleže rast. U odnosu do iznosa trećeg rebalansa bili su 20.495.376 dinara, dok je drugim rebalansom taj iznos bio 14.764.619 dinara, i rast je zabeležen na iz izvora 0,7. Ovim rebalansom izdvojila bi sredstva koja su u iznosu 4.521.456 dinara predškolske ustanove dobro za finansiranje projekta unapređenje bezbednosti dece predškolske ustanove od strane Ministarstva pravde. Sredstvo u iznosu od 1.148.620 dinara za finansiranje projekta uklanjanje divljih deponija na teritoriji opštine Babušnica, odobrenih od strane Ministarstva zaštite životne sredine.
Ministarstvo zaštite životne sredine odobrilo je 4 miliona dinara za projekat očuvanja i zaštita zemljišta i uklanjanje štetnih posljedica elementarnih nepogoda. Odbornici su usvojili odluku o izmenama i dopunama plana generalne regulacije opštine Babušnica, kao i odluke koje se tiču donošenja seta novih mera za finansijsku pomoć porodici, učenicima, studentima, osobama sa invaliditetom, kao i ostalim građanima Babušnice kojima je u određenom trenutku neophodna pomoć. Data je saglasnost na odluke organizacije opštinske uprave i izmene kadrovskog plana opštinske uprave, kao i odluka o davanju saglasnosti na korišćenje nepokretnosti selu Rakita. Na sednici je odlučeno da se za direktora javno-komunalnog preduzeća Komunalac Babušnica imenuje Marko Stanisavljević, dosadašnji vršilac dužnosti. Detaljnije o ovoj temi i svim drugim aktuelnostima iz Babušnice u večerašnjem izdanju Lužničke hronike, emisije na našem programu u 21 sat. Posle dana Banice u Beloj Palanci održavaju se Dan Proje. Gastroturistička manifestacija biće održana u subotu. Manifestacija se u kontinuitetu organizuje od 2009. godine u selu Crvena Reka. Mladen Cvetković iz turističke organizacije Bela Palanka ističe da je cilj manifestacije da se sačuvaju od zaborava stari kulinarski recepti i da se oni prenesu dalje, kao i da se na ovaj način promoviše kulturna baština ovog kraja. Svečano otvaranje manifestacije je u 10.30, a proglašenje pobednika u 12 sati. Prvi put ovu manifestaciju je podržalo Ministarstvo za brigu o selu. U nastavku teme iz oblasti obrazovanja. U Pirotskoj gimnaziji skoro deceniju mladi se obrazuju i na francuskom jeziku. Usavršavaju se i profesori i đaci, a učenici posle srednje škole mogu školovanje da nastave i u Francuskoj. Nije ovo čas francuskog jezika, već čas hemije. Nije u školi u Francuskoj, već u Pirotskoj gimnaziji. I tako je već skoro celu deceniju. Od septembra je u ovoj obrazovnoj ustanovi u klupama 10. generacija đaka bilingvalnog odeljenja. Marika je učenica 3. razreda. Posle 3 godine školovanja i na srpskom i na francuskom jeziku u rodnom gradu, kaže, u početku je bilo teško, a koliko je naučila, shvatila je pri polaganju ispita za B1 nivo znanja francuskog jezika. Zato što sam koristila te termine iz biologije i hemije u tom razgovoru sa ispitivačima i tu sam u stvari vidjela koliko smo mi u stvari naučili za ove 3 godine. Uvek nam je interesantno na časovima na kojima učimo francuski jezik. Iz godine u godinu nastava na francuskom i sve više predmeta i profesori stalno usavršavaju jezik. Od nekadašnjih sedmoro, među kojima je i četvoro francuskog jezika pre 10 godina, danas je mnogo više zaposlenih koji rade i na francuskom u dvojezičnom odeljenju. Što pokazuje da se dvojezična nastava stalno razvija ovdje u našoj školi. Mi smo na kraju prethodne školske godine obnovili nagradu Label koju smo dobili, onu plaketu da se ovdje kvalitetno radi, izvodi nastava na francuskom jeziku i da smo frankofona gimnazija. Na francuskom i informatika, biologija, matematika i geografija, ali i izborni predmeti. Sa profesorima i učenicima radi i lektor koji se menja svake školske godine. Lola Želaber je u Pirotu od pre mjesec dana. Na početku školske godine sam ih pitala koje teme bi voljeli da obrađuju, francusku kulturu, tradiciju, književnost. Ono što je najbitnije za mene, a to je i cilj, je da ih nateram da govore o temama koje vole i koje ih interesuju. Moje prve impresije su veoma dobre. U gimnaziji govore veoma dobro, imaju dobru dikciju. Čak i profesori, pored učenika, pokazuju veliko interesovanje za francuski jezik i kulturu. Dugogodišnja je saradnja sa školom iz Clermont-Ferrana, a minulih godina organizovana je i edukacija profesora u Francuskoj, ali i putem webinara u organizaciji Francuskog instituta. Obuke profesora organizuju se i sa Filozofskim fakultetom iz Niša. Iz ove ustanove, kažu, izuzetna je saradnja sa Pirotskom gimnazijom. Bilingvalna nastava na srpskom i francuskom jeziku realizuje se u 7 gimnazije u Srbiji. Jedna od vodećih škola u Srbiji je svakako Pirotska gimnazija, sa kojom naš fakultet i naš departman imaju izuzetnu saradnju, i to godinama. Mi iz gimnazije, iz Pirotske gimnazije, ali iz nekih drugih stručnih škola u Pirotu imamo veliki broj studenata koji su zaista maestralni.
Od fakulteta nedavno i donacija knjiga školi. Školovanje u bilingvalnom odeljenju učenicima pruža mogućnost da obrazovanje nastave na nekom od francuskih fakulteta. Mnogi đaci su to iskoristili. U ovaj program Pirotska škola zakoračila je 2012. godine uz podršku grada i Tigar Tajersa. Interesovanje đaka od tada ne jenjava. Naša škola kao intelektualno jezgro grada Pirota godinama već osjeća i predosjeća promjene u društvu na obrazovno-vaspitnom planu. Veliki broj učenika svake godine se interesuje, kao što znate, jedan broj njih se i usudi, da kažemo, hrabri da se spremi za polaganje prijemnog ispita i položi prijemni ispit, i to naše odeljenje uglavnom ima od 14 do 18 učenika, 20 je maksimalni broj učenika u odeljenju. Posle bilingvalnog, gimnazija je u poslednjih 5 godina oformila i dva specijalizovana odeljenja za učenike nadarene za informatiku i računarstvo i za scensku i audiovizualnu umetnost. Da mladi nauče više i saznaju ono što ih interesuje o Evropskoj uniji, cilj je projekta koji realizuje Visoka poslovna škola iz Novog Sada. Ovim projektom obuhvaćene su i 3 srednje škole iz Pirota. Naša ekipa bila je danas u ekonomskoj školi. Koliko srednjoškolci znaju o Evropskoj uniji? Istraživanja pokazuju malo, ali pokazuju i da ih interesuje ova tema. Na ovim rezultatima zasnovan je projekat koji realizuje Visoka poslovna škola iz Novog Sada u srednjim školama u Srbiji, među njima i Pirotske škole. Deo aktivnosti su i EU infodani. Upravo te neke teme koje su interesantne za učenike, mi im prezentujemo, delimo im naše promotivne materijale, upućujemo ih na našu obrazovnu, edukativnu platformu EUTutor gde mogu dobiti sve dodatne informacije. Ono što je najvažnije jeste to da smo mi pripremili i jednu lepu publikaciju, Uvod u Evropsku uniju. To je priručnik o Evropskoj uniji i o svim tim temama koji je pripremljen na jedan slikovit, interesantan, zanimljiv način, baš primeren đačkom vokabularu. Najčešće pitaju hoćemo li živjeti bolje u Evropskoj uniji. Na to pitanje je, kaže, teško odgovoriti, ali im odgovor približavaju kroz primere država koje su među poslednjima postale članice. Iz Novosadske visoke škole smatraju da je Evropska unija značajna tema za mlade. Držimo predavanja, časove, seminare srednjoškolskim đacima i njihovim profesorima o značaju ulaska u Evropsku uniju. Međutim, na jedan nov način u okviru Jean Monnet projekta, edukacija srednjoškolskih đaka i profesora o Evropskoj uniji. Za profesore je održana prezentacija o ovoj temi. Projekat se realizuje u sklopu Erasmus Plus programa koji nije novina ekonomskoj školi. Osim toga što mi učestvujemo u tim projektima, mi smo partneri i drugim školama i fakultetima koji su dobili neki projekat. Sklopili smo jednu lepu saradnju sa Visokom poslovnom školom iz Novog Sada. Projektom su obuhvaćene i Tehnička i Mlekarska škola u Pirotu. Visoka poslovna škola iz Novog Sada je jedina obrazovna ustanova ovog tipa u Srbiji koja realizuje Jean Monnet projekat, navodi direktorka ove visoke škole. Realizacija projekta traje 2 godine. Za sada su obišli srednje škole u 8 gradova. Ako niste bili na premijeri predstave Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice Narodnog pozorišta Pirot, možete ovaj komad da pogledate večeras. Predstava počinje u 19:30. Karte su u prodaji sat vremena pre početka predstave, dakle već možete da ih kupite, a cena karte je 300 dinara. I u nastavku o kulturi, u sklopu Dana duhovne kulture Rusije u Srbiji, u Pirotu je sinoć organizovan jedinstven događaj. Nastupio je Moskovski sinodalni hor. Jedinstveni događaj u Pirotu. Moskovski sinodalni hor ostavio je Piroćance bez daha. Ovaj izuzetan kulturni događaj deo je obeležavanja Dana duhovne kulture Rusije u Srbiji pod pokroviteljstvom Ruske federacije i Ruskog doma u Srbiji. Ovaj hor star 3 veka na najbolji način prezentuje rusku duhovnu i narodnu kulturu. Moskovski sinodalni hor ove godine obeležava 300 godina postojanja. U dugoj tradiciji imao je pauze u radu. Posle raspada Sovjetskog saveza ponovo je obnovljen. Danas radi uz blagoslov patrijarha Moskovskog i cele Rusije Kirila. Moskovski sinodalni hor aktivno nastupa sa turnejama u prestižnim dvoranama širom sveta. Katalnikov kaže da je uvek zadovoljstvo nastupati u Srbiji. Srpski i ruski narod su bratski narodi. Povezuje nas ista vera i sličan jezik. Uvek se osjećamo dobrodošlo u Srbiji i uvek rado nastupamo.
Moskovski sinodalni hor osnovan 1721. godine poznat je po izvrsnim pevačima, odabranim iz drugih crkvenih horova. Vrhunac dostiže krajem 19. i početkom 20. veka pod rukovodstvom istaknutih predstavnika ruske muzičke kulture, Smolenskog, Orlova, Kastaljskog, Danilina. Na repertuaru su kompozicije Baha, Mozarta, Beethovena, ruskih kompozitora, Čajkovskog, Rimsko-Korsakova, Rahmanjinova, dela svetske muzike, kao i obrade ruskih narodnih pesama. Poštovani gledalci, u narednim minutima najavljujemo još jednu humanitarnu akciju u Pirotu, nešto drugačiju nego one koje smo imali do sada. I ovoga puta se pomaže dečaku Mihajlu Stamenkovu, desetogodišnjem momku koji boluje od Dišenove mišićne distrofije, progresivne bolesti koje dovodi do gubitka sposobnosti kretanja. Za ovu bolest postoji lek, međutim on košta nevjerovatnih 400.000 evra. Još neke organizacije su se i prije toga organizovale, mame Piroćanke, eto, sličnu akciju nedavno upravo za Mihajla, i babušnica je pokrenula sličnu akciju, ali ovo što će se sada negdje dešavati u Pirotu je nešto što do sada nismo imali prilike da vidimo u ovom formatu. Imam zadovoljstvo veliko da vam predstavim dobro poznato lice Vladimira Stojanovića. Vlado, znamo se kroz pesmu, je li tako? Je prvo je. Humanitarne akcije. Tako je, hvala vam na pozivu i drago mi je da ste odazvali mom apelu medijima koji će prezentovati ovu humanitarnu akciju. Nešto drugačije nego na što smo navikli. Tako mnogi je. Te znaju kao neko ko divno peva i organizuje ovakve akcije, ali mnogi ne znaju da si ti pravnik, da si, jel tako, advokat, da si neko koji je u tim vodama, i sve to negdje je vezano upravo za ovu oblast. Tako je. Prvi put sada organizujemo akciju u saradnji sa Asocijacijom pravnika EPA iz Beograda. Ovo će biti dvodnevni online seminar koji se pod nazivom Rodno zasnovano nasilje kroz prizmu teorije i prakse, i seminar se održava putem Zoom aplikacije od 17 časova, znači 6. i 7. novembra 2011. godine. Na seminaru će govoriti ili bit će predavači Jasmina Kršćanić, zamjenica osnovnog javnog tužioca iz Lazarevca, kao i, moram pročitati, Sonja Nikolić-Vingert, također zamjenik javnog tužioca, kao i kolega Filip Mirić, savjetnik predsjednice asocijacije EPA i naučnik na Pravnom fakultetu Univerziteta u Nišu. A ono što je važno, da učesnici dobijaju jednu vrstu sertifikata. Tako je, učesnici ovog seminara dobijaju vrstu sertifikata koji je, hvala Bogu, validan i dosta će doprinijeti kako u prezentovanju biografija učesnika, tako i u životu. E sad, kakve veze ima i kako će se u stvari kroz ovaj seminar pomoći malo, Mihajlo? Evo ovako, kotizacija za učešće je simbolična. 1400 dinara na tekući račun asocijacije pravnika, ili ukoliko je lakše, to je da se pošalju 7 SMS poruka za Mihajla Stamenkova sa istog broja na broj 1103 30 30 Fondaciji Budi Human. I ovi screenshotovi poruka se dostavljaju asocijaciji pravnika EPA. Kada se pošalju poruke, onda asocijacija pravnika EPA pošlje link i tako se prati seminar. Eto, to je jedan vid pomoći od strane kolega pravnika koji su uzeli učešće u ovom seminaru. Da kažemo da asocijacija je organizacija koja okuplja sve pravnike i pobornike celoživotnog učenja i usavršavanja, tako je. Iz zemlje, tako i iz inostranstva. To su seminari iz različitih pravnih oblasti. Organizacija pruža i zaštitu marginalizovanim, društveno osjetljivim, ugroženim grupama stanovništva. Tako, asocijacija je i predlagač platforme Čuvam te, koja je našla svoje mjesto u akcijnom planu Vlade Republike Srbije kao obaveza koja obuhvata razvoj sistema za elektronsku prijavu, reagovanje i praćenje nasilja u kojoj su uključena deca, prevenciju i podršku žrtvama. Vlado, ja pretpostavljam da ovo nije jedina akcija koja se može organizovati za Mihajla, ili ima nešto u perspektivi? Pa, u perspektivi ja imam, jednom smo radili poetsko humanitarno veče u kome se kazivala poezija i kolege pevači su isto pevali,
Tako da, eto, to je nešto u mom planu kako želim da odradim u buduće. Ali u stvari u ovo teško vreme epidemije kada nam je negde i kretanje... Pa ograničit ćemo, znači ukoliko bude dovoljan broj učesnika i gledalaca, stavit ćemo kutiju na ulazu, pa eto, ko želi može samo staviti neki novac, ali da se vratimo na ovo, da ponovim ponovo, znači 6. i 7. 11. 2021. godine biće organizovan online seminar pod nazivom Rodno zastavo na nasilje kroz prizmu teorije i prakse i seminar se održava online sa početkom od 17 časova, a predavači su Jasmina Krštenić, javni tužilac iz Lazarevca, Sonja Nikolić, Vingert, javni tužilac iz Lazarevca, kao i Filip Mirić, naučni saradnik na Pravnom fakultetu Univerziteta u Nišu, a sve to za pomoć Mihajlu Stamenkovu iz Pirota. Ima prostor, ali tako još uvijek za prijavu, ima vremena? Ima, tako. Svako ko želi da se prijavi, rekli smo, 7 SMS poruka, 11.03 na 30.30, fondacija Budi Human, nakon toga screenshot se šalje asocijaciji pravnika EPA preko e-maila prijava@epa.org.rs sa naznakom humanitarni seminar ili može uplatiti 1400 dinara i poslati prijavu u asocijaciji pravnika EPA, a sva sredstva koja se prikupe bit će prezentovana dokazom uplatnicom za uplatu. Lado, hvala na ovim informacijama. Naravno, mi ćemo kompletnu ovu informaciju sa brojevima, sa svim podacima dati i kroz naš servis, tako da ko je propustio da pribeleži, moći će to da pročita ili ima mogućnost tu više navrata. Hvala vama na pozivu i samo ću citirati predsjednicu asocijacije pravnika EPA, Mariju Dedović, koja je rekla u ovom saopštenju koje ja sad i čitam, kaže: ne okrećimo glavu, pružimo ruku jednim drugima, budimo ljudi. Da, to je, čini se, u današnje teško vreme više nego potrebno. Hvala još jednom. Hvala naravno vama. Pratit ćemo i dalje sve ono što radiš. Čuli ste kako možete da pomognete Mihajlu, još jednom detetu je potrebno da se ujedinimo. U nastavku sportske informacije, najave sportskih utakmica, pirotske rukometašice u šestom kolu Super B lige gostuju ekipi Topličanina. Utakmica se igra u nedelju od 16 sati. A utakmica petog kola prve rukometne lige Istok između omladinskog rukometnog kluba Pirot i BSK Heba iz Bujanovca je u subotu u hali K i susret počinje u 20.30. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar u petom kolu druge ženske lige dočekuje ekipu Karaburme iz Beograda. Utakmica se igra u hali K u nedelju od 18 sati. Opširnije o sportu i sutra u Hronici okruga na Dlanu. Hvala vam što ste i večeras bili uz nas i naš program. Ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Posle drugog dnevnika pogledajte novo izdanje Lužničke hronike. Hvala još jednom, doviđenja.